Gradonačelnik Niša Darko Bulatović na glasanje je izašao sa ćerkom. Glasao je na biračkom mestu broj 4 Crveni krst u osnovnoj školi Nikola Tesla. Među prvima je glasao i predsjednik Skupštine grada Niša, Rade Rajković. On je glasao na biračkom mestu broj 1 u osnovnoj školi Miroslav Antić. Na glasanje je izašao sa suprugom. Odmah nakon otvaranja birališta na biračkom mestu broj 3 u mesnoj kancelariji 12. februar glasao je i predsjednik gradske opštine Crveni krst Miroslav Milutinović. Milan Krstić, predsjednik gradske opštine Medijana, također je glasao među prvima odmah nakon otvaranja birališta. On je u pratnji supruge glasao na biračkom mestu broj 37 u osnovnoj školi Učitelj Tasa. Predsjednik gradske opštine Palilula, Aleksandar Ždrale, glasao je na biračkom mestu broj 8 Palilula u mesnoj kancelariji Bubanj. Predsjednik gradske opštine Pantelej, Bratimir Vasiljević, glasao je na biračkom mestu broj 5 u osnovnoj školi Čegar. On je na glasanje izašao sa porodicom.